U Prijedoru nova hapšenja, tri lica, među kojima i pripadnik policije, uhapšena su zbog organizovanog kriminala, ali i dovođenja u vezu sa ubistvom načelnika Prijedorske krim policije Radenka Bašića. Ministar Dragan Lukač kaže da se borba sa kriminalcima nastavlja i da u MUP-u Srpske nema mjesta za one koji su se okrenili kriminalu. Otkrio je i da se uhapšeni dovode u vezu i sa aplikacijom Sky. Ubistvo Radenka Bašića je razriješeno, a u Prijedoru imamo još mnogo posla, rekao je Lukač. Nezvanično uhapšeni su Bojan Dejanović, Haris Gredelj i pripadnik policijske uprave Prijedor Dejan Jurišić. Kako saznajemo, Jurišić je osumnjičen da je odavao službene tajne Daliboru Rajliću, koji je osumnjičen da je organizovao Bašićevo ubistvo i koji je odranije u pritvoru. Dejanović se tereti za iznudu, a Gredelj za neovlaštenu proizvodnju i promet opojnih droga. Ministar Dragan Lukač kaže da u MUP-u Srpske nema mjesta za one koji se bave kriminalom. Ističe da je ubistvo Radenka Bašića razriješeno, ali da u Prijedoru ima još posla. Nažalost, gdje se uvijek pojave i neki naši policijski službenici koji su otišli na drugu stranu, koji su sa kriminalcima zbog nekog svog ličnog interesa počeli da rade krivična djela, da im budu na usluzi, da prodaju informacije iz policije, svi takvi će biti procesuirani i jednostavno ne možemo dozvoliti da takve ljude imamo u svojim redovima. Tu borbu ćemo nastaviti, ona će biti sigurno dugoročna i naporna. Uhapšen je nalogodavac i izvršilac Bašićevog ubistva, ali u MUP-u kažu da su ostali još neki ljudi koji su na neki način doprinijeli da se to ubistvo desi. Zato se i dalje radi na ovom slučaju, ali i razbijanju kriminalnih grupa. Ne radi se ovdje samo o slučaju Bašića, ovo su nastavak aktivnosti u vezi sa organizovanom kriminalnom grupom Dalibora Ilića Dugovog, znači u nastavku planske aktivnosti na rasvjetljavanju svih okolnosti navedene grupe. Da se ova kriminalna grupa dovodi u vezu sa ubistvom Bašića, ali i krijumčarenjem narkotika, potvrđuje i tužilaštvo BiH. Dovode se u vezu s organiziranom kriminalnom skupinom koja se istražuje zbog teškog ubojstva načelnika krim policije Prijedor Radenka Bašića u mjesec ožujku ove godine, kao i niz teških kaznenih djela povezanih sa narkokriminalom i krijumčarenjem opojnih droga. Osumnjičenima će nakon ispitivanja u tužilaštvu BiH biti određene dalje mjere. Načelnik Prijedorske krim policije Radenko Bašić ubijen je 21. marta. Za ubistvo je osumnjičen Banjalučanin Aleksandar Miljatović, koji je ovo krivično djelo i priznao.